Ministar vanjskih poslova Đorđe Radulović pokrenuo je opoziv 7 ambasadora, što će vlada podržati, najavio je premijer Zdravko Krivokapić. Radulović odlučio da opozove ambasadora u Srbiji Tarzana Miloševića, u Kini Darka Pajovića, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima Dušanku Jeknić, zatim ambasadora u Vatikanu Miodraga Vlahovića, u Italiji Sanju Vlahović, u Bosni i Hercegovini Obrada Miša Stanišića i u Njemačkoj Veru Kuliš. Radi se uglavnom o nekarijernim diplomatama, odnosno funkcionerima bivše vlasti DPS-a. Šef diplomatije je nedavno u našim bojama jutra najavio ovaj potez, jer je trenutno polovina ambasadora postavljena po političkom principu, a zakon dozvoljava do 30%. Definitivno će biti jedna od prvih odluka je da određeni ambasadori budu povučeni kako bi na njihovo mjesto došli karijerni diplomati. Ali imate li već nešto... nova imena? Da, imam određena imena. Procedura opoziva bit će prvi test kohabitacije nove vlasti i šefa države i opozicionog DPS-a Mila Đukanovića. Po zakonu o vanjskim poslovima, predlog za opoziv ambasadora utvrđuje vlada na predlog ministra vanjskih poslova, a po ustavu ih ukazom opoziva predsjednik države na predlog vlade i uz mišljenje Skupštinskog odbora za međunarodne odnose i iseljenike. Ni u ustavu ni u zakonu ne piše može li da predsjednik odbije da opozove ambasadore i šta onda, a što se ovdje može desiti jer ih je njegova vlast i postavila. Diplomate koje smo kontaktirali imaju različite stavove o ovom pitanju. Po jednom, vlada, ako Đukanović odbije opoziv, svakako može vratiti ambasadore kući gdje bi oni ostali do isteka mandata. Đukanović naravno može i uvažiti predlog vlade i potpisati ukaz o opozivu. Jedan od ambasadora čiji je opoziv pokrenut, Tarzan Milošević, nije htio da komentariše taj potez i samo nam je kratko kazao da su sve informacije na tu temu u ingerenciji Ministarstva vanjskih poslova. Među ovim ambasadorima ima nekih koji su ranije bili tema brojnih kontroverzi. Tako je ambasador u Kini Darko Pajović od kritičara vlasti postao njen spasilac. Kada se raspala Đukanovićeva vlada izlaskom SDP-a, zahvaljujući glasovima poslanika Pajovićeve pozitivne Crne Gore, preživjela je glasanje u Skupštini. Kako je Pajović dao podršku opstanku Đukanovićeve vlade, tako su i poslanici DPS-a podržali Pajovića za šefa parlamenta, a kasnije je nagrađen funkcijom ambasadora u Kini. On je naš najplaćeniji diplomata sa mjesečnom zaradom od 5.000 eura. I kada je riječ o Dušanki Jeknić, njeno postavljanje za ambasadorku Crne Gore u Ujedinjenim Arapskim Emiratima iz opozicije su ocijenili kao skandal, jer je u Italiji bila optužena za šverc cigareta. Ambasador u Vatikanu Miodrag Vlahović više puta je kršio zakon, jer godinama nije dostavljao izvještaj o prihodima i imovini, zbog čega je novčano kažnjavan. Sanja Vlahović je bila optuživana za plagiranje naučnog rada, a nakon te afere je poslata u ambasadu u Rim. Ambasadori Milošević i Obrad Mišo Stanišić bili su poslanici DPS-a, dok je Vera Kuliš jedina sa ove liste koja je karijerni diplomata.